Otvaranje centra za ruske studije posebno će biti značajno za studente ruskog jezika i književnosti Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Drago mi je da je sada ovaj centar počeo sa radom kako bi novi studenti, mladi u narednim godinama imali svoj centar kome da se obrate, da širimo tu rusku misiju i da radimo na širenju ruske kulture, naravno i ruskog jezika samim tim. Ambasador Ruske federacije u BiH Petar Ivancov rekao je da mu je velika čast i zadovoljstvo što je danas na Filozofskom fakultetu, jednom od najprestižnijih univerziteta u Republici Srpskoj, otvorio centar za ruske studije. Ivancov je istakao da je to važan korak za unapređenje ruskog jezika i njegovog statusa u obrazovnom sistemu Republike Srpske. Mi, естественно, как носители русского языка, покушаваме као носиоци руског језика што више подржавате овој процес. Pre svega htio bih zahvaliti još jednom put dekanu, gospodinu Mastiloviću, organima vlasti u Istočnog Sarajeva, također ministarstvo prosvete i nauke i tehnologije, svim tima koji su uradili ovaj posao i sada očekujemo to sve. A posebna zahvalnost je nevladinoj organizaciji Ruska humanitarna misija koja je organizirala ovaj proces. Dekan Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Dragan Mastilović rekao je da je ovaj fakultet u protekle dvije godine uložio značajne napore za razvoj katedre za rusistiku, kao i poboljšanje uslova za studente. Otvaranje ovog centra za ruske studije, bez ikakve sumnje, bit će novi zamajac ne samo razvoju proučavanja ruskog jezika na ovim prostorima, već i ruske istorije, književnosti i cjelokupne kulture. Mi zaista puno očekujemo od ovog centra i nadamo se u naredno periodu da će on biti jedno od središta kada je u pitanju Republika Srpska, gdje će se proučavati ruski jezik, nauka i kultura. Savjetnik u Ministarstvu za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske Jelena Starčević potvrdila je da resorno ministarstvo snažno podržava ovakve projekte. Ovo je sada jedna zaokružena priča koja traje već godinu dana i jako nam je drago što je rezultirala ovako pozitivnim ishodom. Mi imamo i strategiju razvoja obrazovanja za period od 2021. i ovo se sjajno uklapa u stvari u strateške ciljeve visokog obrazovanja kao što su internacionalizacija visokog obrazovanja i unapređenje organizacione strukture visokog obrazovanja. Zašto je to važno? Pa važno je prvenstveno zbog otvaranja univerziteta i fakulteta prema inostranstvu, važno je zbog povezivanja, važno je zbog povećanja akademske mobilnosti naučnika i saradnika i studenata. S druge strane, jako je važno da se i cijela priča zaokruži sa Ministarstvom prosvete i kulture i da se ruski jezik vrati u škole i da dobije onakvo mjesto kako je nekada imao i kakvo on zaslužuje. Načelnik opštine Pale Boško Jugović izrazio je zadovoljstvo zbog još jednog uspješno realizovanog projekta na Palama, ocijenivši to direktnom podrškom razvoju ove lokalne zajednice. Ovo je danas zatvaranje, da kažemo, jednog kompletnog ciklusa koji je izuzetno i meni je čast da prije svega Ruski centar je na području, na teritoriji opštine Pale i želim da se zahvalim prije svega dekanu Filozofskog fakulteta, gospodinu Mastilović, sa svim njegovim saradnicima koji su evo dugogodišnji napor uspjeli danas da krunišu. Naravno, tu je i njegova ekscelencija ambasador gospodin Ivancov koji je dao svoj puni doprinos ovoj priči i mislimo da će ovo pomoći ne samo razvoju ruskog jezika, nego i razvoju jedne saradnje kada je u pitanju i turizam i privreda i to je naša želja prije svega. Otvaranju Centra za ruske studije prisustvovali su savjetnik srpskog člana predsjedništva BiH Srđan Perišić, predstavnici grada Istočno Sarajevo, predstavnici Univerziteta u Istočnom Sarajevu, kao i profesori i studenti Filozofskog fakulteta Pale.